U petak 12. juna u Beloj Palanci počinje veliki praznik igre. Festival umetničke igre mladih, Dani igre, 31. po redu, biće održan 12. i 13. juna. Organizator je Kulturno-informativni centar pod pokroviteljstvom opštine Bela Palanka i Ministarstvo kulture Republike Srbije. Učestvuje 9 gradova sa 300 plesača. Imaćemo grupe iz 8 gradova Srbije i 9. je grad domaćin, negdje oko 20 koreografija sa negdje oko 300 učesnika. Odakle nam sve dolaze? Dolaze nam iz Kraljeva, Niša, Bora, Knjaževca, Obrenovca, Pančeva, Šapca, Pirota i Bele Palanke. Kako ste vi zadovoljni sa brojem učesnika, obzirom na to da koliko postoji festival, toliko je i vaša aktivnost oko festivala? Pa ovako, moram da kažem da mi kao organizatori nismo zadovoljni brojem grupa i odazivom takmičara za ovaj festival, samim tim što je festival, znači učesnike košta samo prevoz, smeštaj, ishrana i sve ostalo u toku festivala je pokriveno organizacijom, znači mi kao domaćini ugostit ćemo sve te učesnike kao i ranijih godina. Svi se vade na nekakve materijalna sredstva koje im nedostaju za dolazak na ovaj festival. U stručnom žiriju su prima balerine Baleta Narodnog pozorišta. Ovoga puta Milica Bijelić i Sofija Fekete. Nagrađivaće 4 starosne grupe u 3 kategorije solo, grupa, solo i duet. I dodeljivaće prve 3 nagrade. Gost ovogodišnjih dana igara je Jelena Tomašević, a prvo veče festivala je u petak u 20 sati na letnjoj pozornici Vrelo.